Republički hidrometeorološki zavod izdaje upozorenje da se do 11. juna očekuju pljuskovi, obilne padavine i grmljavina. Na snazi je žuti meteoalarm. U petak u Vranju jutro svežije, tokom dana uglavnom oblačno, mestimično sa pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura 11 stepeni, najviša dnevna 21 stepen. Uslova za nepogode, grad i jak vetar bit će i u ostalim mestima Pčinjskog okruga. Kraj radne nedelje obeležit će oblačno i kišovito vreme. Temperatura u intervalu od 11 do 21 stepen. U svim krajevima Srbije nestabilno i svežije vreme s kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će mestimično biti intenzivniji sa velikom količinom padavina. Vetar u skretanju na severozapadni i u pojačanju. Najniža temperatura od 13 do 17, najviša od 20 do 25 stepeni. Biometeorološke prilike mogu usloviti izvesne tegobe kod srčanih bolesnika i osoba sa psihičkim oboljenjima. Očekuju se meteoropatske reakcije u vidu glavobolja, nervoze i bolova u kostima i zglobovima. Neophodna je povećana pažnja svih učesnika u saobraćaju.